Sunce u Ovnu u konjunkciji sa Venerom u Ovnu. Sunce u Ovnu predstavlja moćne, egoistične ljude kojima je važno da im se drugi dive, da ih obožavaju, jer su oni šarmantni narcisi koji imaju potrebu da dokažu sebi sopstvenu vrednost, a najvažnije im je kako ih drugi vide. Sunce predstavlja poznate, slavne, popularne ljude koji nemaju mnogo osjećaja za odnose ili za druge, ne umeju da daju u odnosima. A Venera može biti lepa devojka koja je nezadovoljna i najčešće je samo ljubavnica koja se nada da će se jednog dana dobro udati za moćnog muškarca, koji je to Sunce. Rešenje nekog lošeg odnosa je u uzajamnoj ljubavi, kompromisu i uzajamnom poštovanju. Pored tih partnerskih odnosa, ono što predstavlja ova konjunkcija su i umetnička zanimanja, savetovanja, onda muzika, diplomatija, moda, luksuzne stvari i dizajn. Kada se nalaze u veoma bliskoj konjunkciji do 7 stepeni, dolazi do intenzivnih veza sa puno konflikata, nezadovoljstva i odnos ne traje dugo. Često se nalazi u horoskopima oženjenih muškaraca koji uvek imaju ljubavnice. Za razliku od spaljenosti, 25. marta na nebu će biti ka zimi konjunkcija Venere i Sunca, kada se obe planete nalaze na istom stepenu udaljeni manje od 17 minuta. Tada je Venera u srcu Sunca i veoma je moćna, što uvećava kreativni potencijal, smisao za odnose i nalaženje prave ljubavi. Znači, idealno vreme za novu vezu ili brak. Kako su prava ljubav i finansije povezani, znači koliko dajemo u životu, toliko i dobijamo. Tako da ovi ljudi mogu u životu ostvariti i finansijsko bogatstvo. Primer možemo naći u horoskopu poznate TV zvezde voditeljke Oprah Winfrey.